Ovom prilikom želim da izrazim saučešće porodicama nastradalih rudara. Tu smo za njih u bilo kom momentu i naravno u budućnosti. Malo ću detaljnije da kažem ono posle ministarke. Znači, u jami rudnika Soko, koji je znači u sklopu javnog preduzeća Resavica, u delu ležišta uglja istočnog polja, dana 31.3. u trećoj smeni prilikom redovnih radova, na eksploataciji uglja u 04.07 došlo je do rudarske nesreće, nažalost. Nezvanična informacija je da je došlo do iznenadnog zarušavanja uglja u otkupnoj komori VN3/1 i naglog prodora metana u radni prostor. Ovoj nesreći nastradalo je nažalost 8 rudara. Imamo 18 povređenih rudara, niko nije životno ugrožen, 3 rudara imaju trenutno prelome, koliko imamo informaciju iz bolnice u Aleksincu. Toliko za sada, naredno ostavljamo za nadležne državne organe i vidjet ćemo šta se dešava.